بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اهدنا وفقنا إلى الحق وإلى النجاة وإلى الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى النجاة وإلى الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. قال الله جل شأنه كي ناسي بوشاستي ويوشينيو يمو بردالي وشينيو بيرنيسيما. Neka je Allahova rahmet i blagoslov i bereket na onih koji su se danas okupili u časnoj džamiji, njemu najvažnijem mjestu, da prouče uzvišeni Kur'an i Kerim i da ga poklone za dušu naših poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegove vrle i časne ashabe. Neka je makbul ovo naše večerašnje druženje, proučeni Kur'an i Kerim, u čast šehida Srebrenice i 8000 Arabi koji dadoše svoje živote bi gajri hak samo zato što muslimani bijahu i zato što islam kao vjeru ispaljavahu. Bože, oprosti im grijehe. Bože, uvedi ih u džennet i daj im stepen, podari im stepen šehida. Bože, daj im njegovu knjigu sa njihove desne strane, a nemoj im je dati sa njihove lijeve strane. Bože, za svaki harf koji večeras proučismo za njihove duše, podari im bereket. Za svaku riječ iz Kur'ana časnom koji večeras proučismo, njima u čast i moleći Allaha Dželešanuhu za stepen šehadeta i dženneta, podari im oprost. Za svaki ajet iz Kur'ana koji večeras proučismo, poradi njih i poradi njihove žrtve i šehadeta, Bože, učini im uzvišenim mjesto u džennetu. Za svaki džuz i svaki hizb koji večeras proučismo, uzvišeni Allahu, podari im najuzvišenije šehijska mjesta i deređe u džennetu. Svima onima koji su večeras bili zajedno sa nama, uzvišeni i premilostivi Allah koji su uzeli učešće u ovom uzvišenom činu učenja Kur'ana i druženja u ime uzvišenog Allaha Dželešanuhu sa njegovim riječima, ja Rabbi, oprosti grijehe njihovim umrlim, podari im rahmet i bereket da vole i uče Kur'an i da se u ime Allaha zbog njega druži. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.